Ivan Jurišić, učenik 7. razreda osnovne škole 23. oktobar u Golubincima, osvojio je 3. mesto na međuokružnom takmičenju iz istorije i ostvario plasman na republičko takmičenje. Ivan je već počeo sa pripremama za republičko takmičenje i nada se dobrom rezultatu. Konkurencija na okružnom takmičenju je bila jako velika. Tu su bili đaci iz svih škola u našoj zaštiti pokrajine. Ja sam svakodnevno vežbao istoriju, za opštinsko sam iz jedne knjige, dok sam na okružnom dobio još jednu knjigu i istorijski izvor. Ja sam jako zadovoljan što ću predstaviti sebe i svoju školu na republičkom takmičenju iz istorije i verujem da bi mogao da postignem neke dobre rezultate. Profesorka istorije Vesna Vukašin ponosna je na svoje učenike koji iz godine u godinu postižu sve bolje rezultate na takmičenjima. Naša škola po broju dece jeste manja škola, ali zaista imamo u svakoj generaciji po nekog izuzetnog učenika, ovoga puta je to Ivan Jurišić, pre toga je to bila Sara Milojević i tako dalje. Uglavnom, zaista imamo odličnu decu koja dosta vremena izdvajaju za ovu aktivnost, za ovaj rad, uglavnom se samostalno pripremaju. I meni je samo čast i zadovoljstvo što ih imam i što možemo zajedno uz saradnju da postignemo takve rezultate. Republičko takmičenje iz istorije biće održano 17. maja u Krupnju.